Poreklom Piroćanac, dr. Vladimir Stanojević, možda malo poznat u ovom kraju, uvršten je među 30 velikana srpskog zdravstva. Bio je sanitetski general, a bavio se naučnim radom i istorijom i svakako ostavio neizbrisivi trag u istoriji srpske medicine. Premijerna izložba o njegovom radu i životu od 1886. do 1978. godine otvorena je sinoć u galeriji Čedomir Krstić, gdje su okupljene mnogobrojne slike, tekstovi i lični predmeti. Izložbu su organizovali Muzej nauke i tehnike u Beogradu, Galerija Čedomir Krstić, Udruženje istoričara Pirot, uz podršku grada Pirota. Skoro dve godine na postavci su radili istoričari Jelena Jovanović-Simić iz Muzeja nauke i tehnike i magistar istorije iz Pirota Dejan Ćirić. Njegova porodica jeste živjela ovdje u Pirotu, ali kad je počeo srpsko-bugarski rat u jesen 1885. godine, grad je bio u velikoj meri razoren i onda je njegova majka po odmotku i trudnoći iskoristila priliku da doba primirja između dve zaraćene strane ode u svoj rodni Breznik u Bugarskoj i da se tamo porodi i da na početku podigne svoga jedince. Još je zanimljivo da je rođen baš na dan kada su u Bukureštu 1886. godine diplomati potpisali mirovni ugovor na taj rat između Srba i Bugara. On je poklonio muzeju kojeg je osnovao, dakle, svoje lične dokumente, prepisku, neke lične predmete. Ja predlažem da ih okom kamere pogledate. Svi su oni obeleženi, knjige svoje. On je bio veoma plodan pisac. Pisao je iz oblasti medicine, vojne medicine, udžbenike, knjige, popularnu literaturu takođe i naravno najveći trag je ostavio u oblasti istorije medicine. Otvaranju je prisustvovao i predsjednik podružnice Srpskog lekarskog društva u Pirotu, dr. Aleksandar Ilić. Vladica Tošić, zamjenik predsjednika Skupštine grada, rekao je da je izložba podržana od strane lokalne samouprave u godini kada se obeležavaju mnogobrojni istorijski jubileji. 140 godina moderne srpske državnosti, 100 godina od pobjede u Velikom ratu. Tim povodom grad Pirot je formirao organizacioni odbor na čelu sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem. Formiran je tim sastavljen od direktora ustanova kulture, a na inicijativu također i udruženja istoričara grada Pirota. Osmišljen je jedan program koji od jula mjeseca se realizuje. To je program koji sadrži brojna javna predavanja, izložbe, a kruna toga bio je i naučni skup eminentnih istoričara, pre svega mlađe generacije istoričara iz Srbije, koji su se bavili temom Pirota i Ponišavlja u vremenu Prvog svjetskog rata, kraja 19. veka, vremenima koje obuhvata u ove dve velike godišnjice i jubileje. Stanojević je bio i inovator, a maketa njegovog aparata za zagrevanje vode, kojeg je konstruisao za potrebe vojske, izložena je sinoć u galeriji Čedomir Krstić. Ova izložba, koja je premijerno postavljena u Pirotu, bit će prikazana uskoro i u Beogradu.